multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Poštovani slušalci Radija Bjelopolje i web portala, želimo vam dobar dan. Dobrodošli u još jednu emisiju Muzički talenti, posljednju za ovu školsku godinu i za ovaj naš ciklus. A kao što smo prošlog petka kazali, gošće će nam biti Ljuka Lukićević, direktorica škole za osnovno muzičko obrazovanje, i ona je upravo danas sa nama. Ljuka, dobar dan i hvala što ste se odazvali pozivu da gostujete u našoj emisiji. Hvala Vanja, hvala na pozivu i prije svega hvala na saradnji izuzetnoj celokupnom kućom Radio Bjelopolje, gdje uvijek propratite sve naše aktivnosti, uvijek ste tu uz nas i velika ste nam podrška. Hvala puno. Nekako smo se u dogovoru našle i dogovarale smo se u stvari ko bi to mogao od te djece. Djece je puno, talenata je puno, to su sve vaspitane lijepo djeca, odlični đaci, tako da je bilo čast i biti sa njima i sarađivati u stvari sa vama. Hoćemo li za početak da kažemo koliko vi djece upravo imate, koji je nastavni kadar i kako organizujete taj vaš rad, pa rađate ovako, da tako nazovemo, ovoliko talenata u našem gradu? Pa eto, nedavno je završen upis za nove đake, to jest učenike prvog i drugog razreda za narednu školsku godinu. Upisali smo preko 30 đaka, kako u prvom, tako i drugom, direktno u drugom razredu. Dakle, djeca koja kreću drugi razred, oni odmah kreću sa sviranjem instrumenta. A oni koji kreću prvi, dakle, to je ona kao neka muzička početnica, početni oni elementi, kasnije od narednog razreda kreću instrument. Dakle, ukupno negdje oko 250 đaka u matičnoj školi u Bijelom Polju. I imamo također i područnu ustanovu u Rožajama. Trenutno broji oko blizu 90 učenika. Eto, moram napomenuti, tamo imamo za sad dva odsjeka, klavira i gitare. Nadam se nekom budućem periodu da će se i taj broj povećati. Kada je nastavno osoblje u pitanju, kako se tu snalazite, eto sad ste pomenuli školu u Rožajama, to je, kako se to naziva, sad istureno odjeljenje, jel, naše škole? Jeste, područna ustanova, jeste. Odlično, da. Pa uglavnom su profesori iz Bijelog Polja. Mm-hmm. Imamo dvije profesorke iz Rožaja, profesorku Merciju Fetahović i profesorku Majdu Husović. Ostali kadar je iz Bijelog Polja. Nažalost, nemamo previše kadra baš u Rožajama, ali eto, prosto nastava se mora organizovati, profesori putuju, ali djeca ne oskudiraju. Na kraju to je sve zbog njih. Recite mi, koji su sve odsjeci kod nas kada je muzika? U Bijelom Polju imamo pet odsjeka. To su klavir, harmonika, gitara, flauta i violina. Imamo najavu za narednu, možda školsku godinu, ne ovu najvjerojatnije, ali možda za narednu školsku godinu, otvaranje još nekih smjerova, ali o tom potom. Imamo još dosta mnogo aktivnosti, ali evo, vidit ćemo među vremenu. Vi svakako sve to ispunite, ni s vremena na vrijeme, na radost sugrađana, počastite nas sve ovdje nekim lijepim koncertom. Ono što je važno, to su te vaše aktivnosti koje sprovodite tokom cijele školske godine, pa da ja sad ne bi to napravila, lijepo bi bilo od vas čuti šta je to što sve škola za osnovno muzičko obrazovanje radi i na koji način. Pa jeste, imamo iza sebe veoma bogatu školsku godinu, dakle puno raznih aktivnosti, pa evo ja ću od početka krenuti, tačnije od septembra mjeseca, dakle krajem avgusta, naša dječja klapa pod nazivom Margarita Bianca je nastupila na međunarodnom festivalu Klapa u Berastu pod dirigentskom palicom profesorke Jelene Đaković i profesora Miloša Vojinovića, kasnije u Kotoru na prvom festivalu pod nazivom Fascinada. Također, pred kraj septembra, na inicijativu profesora svih muzičkih škola iz Crne Gore i Muzičke akademije, tako je,
je organizovan zajednički koncert u muzičkom centru u Podgorici. Našu školu predstavio učenik Lazar Čuljković na harmonici, jeste, u klasi profesorke Marice Rejčević. Pa da se nadoveže na inicijativu zajedničkog koncerta, onda ću povezati sa projektom Vivu, koji je podržan također od strane nastavnika, svih nastavnika i profesora iz muzičke škole. Međutim, od ove školske godine i su uključene i osnovne niže, to jest niže muzičke škole iz Crne Gore i Muzička akademija. Tako da prvi koncert projekta Vivum, koji je podržan od strane Zavoda za školstvo i UNICEF-a, je održan u Urcinju. Nas je također predstavio Lazar Čuljković na harmonici. Kasnije u Pljevljima predstavili su se klavirski duo Uma Lukač i Omer Trubljani. Oni su u klasi profesorki Jelene Đaković i Jasmine Lehot. I na završnom koncertu u muzičkom centru, koji je nedavno održan, predstavilo se preko 200 učenika iz svih muzičkih škola iz Crne Gore i Muzičke akademije. Našu školu su predstavili, kao što ranije ih pomenu, naša dječja klapa i učenik na klaviru, učenik četvrtog razreda, Said Mekić. On je u klasi profesorke Milene Đurović, kao i učenica Dina Ramadani. Ona je iz naše područne ustanove iz Rožaja, ona je u klasi profesorke Mercije Fetahović. Također imamo izuzetnu saradnju sa svim osnovnim školama iz našeg grada, kao i vrtićem. Imali smo jedan zajednički koncert sa prostorijama škole Vuk Karadžić u Bistrici, gdje su nastupile dosta naše djece. Također prezentaciju instrumenata u vrtiću, starijih preškolskog uzrasta. Izuzetno lijepo su se proveli i djeca uživali su. To je negdje dobro i za tu djecu koja nastupaju i za ove koje slušaju. Tako je, pravstvo da se malo med probija. Tako je. Također imamo izuzetnu saradnju sa Centrom za kulturu, gdje podržavamo sve njihove aktivnosti, kako izložbe, tako i sve njihove aktivnosti. Uglavnom, dosta je djece u toku prethodne školske godine nastupilo, kako na gitari, flauti, dakle, obuhvaćeni su svi instrumenti. A posebno bih istakla saradnju sa dnevnim centrom TISA. Naši učenici, tačnije hor uzrasta od 1. do 5. razreda, su nastupili na novogodišnjem koncertu njihovom. Mi smo bili gosti, veoma nam je bilo drago i počastovani smo tim nastupom. Također u toku školske godine imali smo i master klas profesora. Jedan od njih je profesor Daniel Cerović, to je profesor gitare sa Muzičke akademije iz Cetinje, gdje su naši učenici iz svih skoro od 4. do 9. razreda pohađali master klas kod profesora Daniela, gdje imamo izuzetnu saradnju godinama, kao i profesor Vojin Vasović iz Kragujevca. On je profesor harmonike i master klas je prohađao učenik Lazar Čuljković i pomenula bih da Lazar nastavlja srednju muzičku školu. On je završio nižu muzičku školu. Uh-huh. Nastavlja srednje muzičko obrazovanje u Nikšiću. Upisat će smjer harmonike, instrumentalni smjer harmonika, jeste. Također bih napomenula dalje u saradnji sa Domom zdravlja. Ovom prilikom bih pozdravila direktoricu Doma zdravlja. Također izuzetnu saradnju imamo. Pomenula bih psihološke radionice. Dakle, psihološke radionice obavlja naša poznata svima psihološki Danijela Femić. Uključene su djeca isto tako otprilike 4. 5. do 9. razreda. U toku cijele školske godine smo imali te aktivnosti psiholoških radionica. Koje sve zasnivaju na
Pa, uglavnom oslobađanje od treme pred nastupe, s obzirom da znate umjetničke škole, muzička škola je prepuni smo nekih aktivnosti, kao što vidite i čujete do sada. Dakle, u toku školske godine po godišnjem planu i programu škole realizovani su interni časovi svih klasa, svih odsjeka, razni koncerti, javni nastupi, koncerti takmičara. Što zna negdje da djeci stvori neku pritisak. Ima dosta djece, tako je, ima dosta djece koje prosto jednostavno im treba pomoć u smislu razgovora, bilo koje druge podrške, i tako da smo Danijelu već evo dvije školske godine, imamo divno se radi, djeca su veoma zadovoljna i rado čekaju naredni susret sa Danijelom. Također bih pomenula koncert pod nazivom Zapivamo zajedno, koji je održan u martu mjesecu, vi ste također bili propratili tu aktivnost, gdje su nastupili mali i veliki hor, dječja klapa i svi profesori škole, kao i solisti. Učenici solisti u horu su bili učenica Jelena Šabanović i Jovan Vukićević, kao i profesori Milena Vračević i Miloš Vojinović, a korepetitor profesorke Milena Đurović. Također, na otvaranju 29. likovnog proljeća nastupili su gitarista Adis Jarić u klasi profesorke Milene Vračević-Zajinović i Lazar Čuljković na harmonici. Eto, to su prosto Pošto rekao, imate još dosta aktivnosti, kao što malo prije rekao ste, svaku neku kulturnu manifestaciju proprate i učenici vaše škole. Koliko ste zadovoljni vi kao direktorica jedne takve, mogu slobodno reći, prestižne ustanove, s obzirom da vidjeli smo, oni donose nagrade, donose priznanja gdje god da odete, a idete i putujete i učestvujete na tim festivalima o kojima ćemo malo kasnije pričati, odnosno za sve ono što ste ove godine donijeli, okitili naš grad. Koliko ste zadovoljni radom i djece i nastavnog osoblja? Pa da vam kažem, ja sam, što se kaže, i ja odnedavno na čelu te ustanove, da? Tako je, i do tad sam bila na profesor sam inače u školi, radim već 16. godina. Imamo izuzetno talentovane nadarene djece. Svi ostali manje možda vredniji su, moramo ih malo pogurati uz našu saradnju, uz našu podršku roditelja, nas, tako da opstajemo. Izuzetnu saradnju imamo sa svim roditeljima, sa savjetom roditelja, kojim također ovim putem ih pozdravljam. Dakle, izuzetnu saradnju, mislim da bez takve dobre saradnje i kontakata ne bi mogli. A inače, cijela atmosfera u kolektivu je izuzetna. Mi to smo primijetili. Skoro smo svi bivši učenici te škole, tako da nekako smo iz mlađih dana... Poznajete dušu, prosto. Svi smo tu nekako zajedno. A recite mi, eto sad ste pomenuli sami da ste bili prvo učenica te škole, pa onda sad profesor, pa da direktorica. Znači, možete iz tri aspekta da uporedite uslove u kojima radite, koliko se poboljšalo, znamo svi da sad su tu neke, ne mogu ih nazvati problemima, ali u dogledno vrijeme trebalo bi da odete u nove prostorije. Koliko ste se tu snašli i kako se snalazite? Pa znate, i već sami, preko 60 godina postojimo, tačnije od 61. godine. I od tog dana do dana današnjeg mi koristimo prostorije Centra za kulturu, tih, eto da kažem, 8-7 u stvari prostorija. Toliko đaka, pa vi evo možete sami zaključiti. Naravno, u početku je to mnogo manje đaka bilo, manji je i kadar bio. Da. Kako škola mislim raste, da je sad najveći što se jeste, tiče kada. Jeste, 25 zaposlenih, što profesora, što tehničkog i ostalog osoblja, ali prosto broj đaka prirodno je da mora rasti, ali eto, mi
prilagođavamo se tim uslovima. Kako se snalazite za instrumente? Šta bih vam rekla? Projekti, pišete projekte, eto, pa nešto se kupi, imamo nešto donacije. Jeste, neke donacije, to nešto što imamo, održavamo uglavnom, ali eto, nadam se u nekom budućem vremenu da... No, to nije bila nikakva prepreka da ta djeca pokažu i znanje i vještine i svoj talenat. Pa eto, lijepo bi bilo da ih sve pomenemo koji su ove godine na tim festivalima koji su onako bitni u Bečeju i u Trebinju, ukoliko se ne varam, odnosno sa tih festivala, pa je bilo i u Tiv, tu i u Podgorici, možete reći koja su to djeca ovako nas okitila tim odličima. Sa velikim zadovoljstvom. Dakle, imali smo, počeli smo od tačnije festivala Solfeđa koji je održan na Cetinju, tačnije Solfest, gdje je nastupila naša učenica Anđelina Femić i brojni, još je bilo nekih učenika koji su u revijalnom dijelu nastupali. Dakle, tri dana su djeca boravila na Cetinju na muzičkoj akademiji, neki su se, pravda vam kažem, su stali tek sa vidjeli pravi koncertni klavir. Mada mi imamo u našem u Centru za kulturu, ali eto, prosto i taj zvuk i sve nekako drugačije jeste u drugom prostoru i tako da Anđelina je osvojila prvo mjesto, prvu nagradu, ona je u klasi profesorke Mirele Mekić. Onda dalje imamo takmičenja, međunarodna takmičenja u Trebinju, Bečeju i u Smederevu. Dakle, kao što rekao, Anđelina, u klasi profesorke Mirele, prvu nagradu iz Solfeđa, Mekić Said u klasi profesorke Milene Đurović osvoji prvu i drugu nagradu u Bečeju i u Trebinju. Ćorovića Iša u klasi profesora Miloša Vojnovića dvije druge nagrade. Veličković Lana također u klasi profesora Miloša drugu i treću nagradu. Nađa Trajković također u klasi profesora Miloša drugu i treću. Uma Striković u klasi profesorke Milene Đurović prvu i drugu. Omer Trubljanin u profesorke Jasmile klasi HOT treću nagradu, tri druge nagrade. Aha. Emili Numanović u klasi profesorke Milene Đurović dvije prve i jednu drugu. Uma Lukač u klasi profesorke Jelene Đaković drugu nagradu. Petar Mrdović, klasa profesorka Mirela Mekić, prvu nagradu. Fatić Vasilija, profesorka, mentor je Julijana Vujošević, prvu nagradu. Ksenija Rakonjec. Svi do sada nabrojani su učenici na instrumentu klavir. Aha. Ksenija Rakonjec svira flautu. Ona je u klasi profesorki Slađane Forundžić. Ona je osvojila prvu nagradu. Adis Jarić, učenik gitare, prvu nagradu na međunarodnom takmičenju Tiftu. Iris Leković, drugu nagradu. Oni su oboje u klasi profesorke Milene Vračar-Zajmović. Dakle, ukupno 25 međunarodnih nagrada. Dakle, sva djeca koja su to bila sa velikim zadovoljstvom istaći. Sva djeca koja su nastupila na takmičenjima su donijeli prvo, drugo ili treće mjesto. Eto, na slučaju, veoma su uspješni. Veoma uspješni. Čestitam ovom prilikom i svim učenicima i profesorima. Vi ste većinu, ako ne varam se, i svu djecu ugostili. Većinu, a imat ćemo još priče. Tako da... najavila bih sutra večer koncert u okviru festivala Vranskih amatera. Naša djeca će biti gosti u sklopu festivala. Aha. Koncert će se održati u galeriji Centra za kulturu u 20 sati. Nastupit će učenici sa odsjeka klavira, flaute i gitare. Kao i u ponedjeljak također naš završni koncert u 19 sati u sali Centra za kulturu. Eto, ovim putem vas pozivam da budete naši gosti. I još je samo trenutak, htjela bih da još pomenem
đak generacije ove školske godine je učenica Anđelina Femić, koja je u klasi profesorke Milene Đurović. Anđelina također nastavlja srednje muzičko obrazovanje u Podgorici, gdje će upisati instrumentalni smjer klavir. Eto i mi se pridružujemo čestitkama svima koji su donijeli nagrade i đaku generacije, a čestitke i vama, hvala, direktorice, u ime nas ovdje iz radija što ste tako napravili jednu veoma uspješnu generaciju. Hvala. Mi ćemo svakako pratiti vaš rad i sa zadovoljstvom, kao i što smo do sada radili, i vjerovatno ćemo nastaviti tako da promovišemo svu tu dobru djecu, talentovanu i u buduće. Još jednom vam hvala što ste bili gost naše emisije koju evo polako zaokružujemo za ovu školsku godinu. A vama, poštovani slušalci, obećavamo već od septembra ili tamo od oktobra neki novi ciklus muzičkih talenata. Hvala što ste bili sa nama.